Povodom obeležavanja Dana planete Zemlje organizovana je prodaja cveća na štandu privrednog društva Rio Kostolac na ulazu gradske zelene pijace u Kostolcu. Osim prodaje cveća, stručna lica davala su građanima savete za negu i održavanje cveća. Vršena je podela propagandnog materijala Ambrozija prepoznaj i uništi od strane članova štaba za ambroziju na pijaci u Kostolcu. O obezbeđenim sredstvima za zaštitu od ambrozije građana grada Požarevca i gradske opštine Kostolac govorio je Dejan Rakić, predsjednik štaba. Dobar dan svim građanima gradske opštine Kostolac. Danas se ovdje nalazimo povodom manifestacije Dan planete Zemlje. Održali smo sednicu štaba za sistematsko uništavanje ambrozije u prostorima gradske opštine Kostolac. To je inače prva sednica štaba, ali ne i poslednja, bit će češće, jako lepu saradnju imamo. Zahvaljujući velikim naporima gradonačelnika grada Požarevca gospodina Miomira Ilića, predsjednika Skupštine grada Požarevca gospodina Baneta Spasovića, predsjednika gradske opštine Kostolac gospodina Ivana Savića, i ove godine su obezbeđena sredstva od preko $1.000.000 za zaštitu zdravlja naših građana, znači grada Požarevca i gradske opštine Kostolac od alergija, konkretno od alergija koje izaziva ambrozija. Ambrozija je inače najpoznatija alergogena biljka na svetu i najopasnija, izaziva najviše alergija, alergijskih kijevica, u prvom redu i alergijskih astmi. I ove godine će, znači, građani gradske opštine Kostolac, što ovdje nalazimo, a i grada Požarevca, biti zaštićeni u maksimalnoj meri. Mi ćemo i ove godine gro ambrozije, znači najveću količinu ambrozije pokositi pre maksimuma polinacije. Znači, šta ćemo učiniti praktično? Sprečit ćemo ambroziju da emituje polen u atmosferu, a to je ono čime ona izaziva alergije. Znači, samo polen ambrozije je štetan, ona ovako sama kao sama nije otrovna, ali je polen štetan i polen se raznosi kilometrima i na stotine kilometara daleko. Mi ćemo gro ambrozije pokositi pre maksimuma polinacije i sprečiti da emituje taj polen, tako će građani biti na dobitku, da neće biti u kontaktu sa tim polenom, neće imati gušenja, otežanog disanja, neće imati peckanje u očima, suzenje u očima, nesnosnog svraba u nosu i tako dalje. Znači, i ove godine, kao i prethodnih 7-8 godina do sada, grad je i gradska opština Kostolac obezbedili su sredstva da zaštite svoje građane. Doktor Dragoljub Ivanović, samostalni stručni saradnik za poslove privrede, poljoprivrede, zaštite životne sredine i lokalnog razvoja gradske opštine Kostolac, govorio je o nizu manifestacija koje je ova opština organizovala povodom obeležavanja Dana planete Zemlje. Gradska opština Kostolac povodom tog obeležavanja Dana planete organizuje niz manifestacija po prvi put. Do sada su neko eko-pokreti organizovali, ali evo prvi put i gradska opština Kostolac. U nizu obeležavanja sa različitim nivoima vlasti dobili smo saglasnosti da organizujemo niz manifestacija, kao što su održavanje sednice gradskog štaba za uništavanje ambrozije, zatim organizuje štanda u prisustvu RIA sa prodajom i cveća i davanjem savjeta za negu i očuvanje. Zatim imamo u 10 sati manifestaciju sa predškolskom decom iz vrtića Majski cvet u Kostolcu na raskrsnicu semaforu, gde deca će crtati. Zahvalio bi se svim učesnicima ovih manifestacija. Građanima Kostolca bi poželeo da jednostavno očuvaju svoj grad, da ga očiste i od ambrozije i od smeća. Tako da ćemo i mi sa tim građanima 25. u subotu organizovati jednu akciju koja se zove Zajedno za čistiji Kostolac, kada ćemo učestvovati od najmlađeg deteta od 3 godine pa do 70 i nešto godina. Pozivam ovim putem sve građane Kostolca i gradske opštine Kostolac da učestvuju na ovoj akciji u subotu 25. koja počinje u 8 sati. Sakupljanje biće ispred platoa sportske hale. Povodom simboličkog učestvovanja privrednog društva Rio Kostolac na današnjoj manifestaciji govorile Brankica Ilić, poslovođa za proizvodnju cveća. Priključili smo se i mi ovoj akciji u vezi ambrozije i ovim skromnim štandom sa našim asortimanom prodaje cveća u privrednom društvu Rio.
široki spektar cveća imamo u samom plasteniku. Ovo su samo nekoliko biljaka, čisto da označimo da je počela prodaja cveća u Riju, da mogu kupci da dođe, da su slobodno prodaja, da će dobiti na licu mesta za svaku vrstu cveća određene, znači, karakteristike o cveću, o nezi, vršimo usluge takođe presađivanje, da li je u našim posudama ili njihovim, znači sve vrste usluga vršimo.